Studija sive ekonomije u Srbiji, novi nalazi i preporuke za reforme, projekat je Ministarstva finansija, Ekonomskog fakulteta u Beogradu i Poreske uprave. Ova studija danas je u Požarevcu prezentovana privrednicima, preduzetnicima i svim privrednim subjektima koji su suočeni sa ovim problemom. Srbija je među vodećim zemljama u Evropi po raznim oblicima sive ekonomije. Oko 3 milijarde evra godišnje Srbija gubi zbog ovakvog načina poslovanja. Oko 28% preduzeća radi u zoni sive ekonomije, prednjači građevinarstvo, poljoprivreda, usluge, prodaja poljoprivrednih proizvoda, tako da jedna ogromna količina novca nestaje u toj sivoj zoni, država ima štete, nezaposlenost raste, upravo jedan od razloga nezaposlenosti je također ti oblici sive ekonomije. Imamo problem radnika na crno, što je isto jedan vid sive ekonomije, rad na crno gde se ne prijavljuju radnici, onda rad radnika koji su prijavljeni na manji lični dohodak, gde im se ostatak daje u gotovini na ruke, gde opet država gubi porez, a radnik pravo na solidnu penziju kada završi radni vek. Problem sive ekonomije treba sistemski da se rešava sa nivoa države, zaključak je sa današnjeg skupa.